U planu odbora za partnerstvo Beška-Karlshult za 2015. godinu predviđeno je gostovanje fudbalskog kluba Hajduk iz Beške u Karlshultu u periodu od 2. do 6. jula, kada će učestvovati na fudbalskom turniru seniorskih ekipa. Na turniru će igrati i klubovi Grasheim i Karlshult. Delegacija Hajduka brojaće ukupno 23 člana, 18 igrača, 2 trenera i 3 člana uprave kluba. U Nemačkoj Beščane će predstavljati i predstavnici odbora za partnerstvo Beška-Karlshult, 8 studenata i pokrajinski sekretar za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Branislav Bugarski. Beščanski prijatelji iz Karlshulta, koji su tesno povezani sa predstavnicima firme Audi iz Ingolštada, ugovorili su zvanični sastanak visoke delegacije Audija i sekretara Bugarskog. Beščanski studenti, predstavnici partnerstva i Branislav Bugarski imaće priliku i da obiđu nekoliko velikih firmi i da se upoznaju sa načinom rada u Nemačkoj. Predstavnici partnerstva iz Karlshulta, Karl Heinz Wendel i Anton Kramer, rade na tome da već od sledeće godine nekoliko studenata iz Beške budu na praksi ili čak i stipendirani od velikih bavarskih firmi. Tokom gostovanja u Karlshultu, Beščani će imati priliku da posete veliki festival renesanse u susednom Neuburgu na Dunavu, Schlossfest, zatim fudbalski stadion Bajerna iz Minhena i sam centar Minhena.